Nije lako voditi takav kolektiv, nije ga lako u vašem konkretnom slučaju voditi izvan svoga grada. Znaju ljubitelji nogometa, znaju navijači bijelo-plavih da ste poprilično poslom angažirani izvan granica Republike Hrvatske. Pa gledajte, mi smo i u tom kontekstu postavimo obrski klub. Znači, većina premijer ligaša ima svoje vlasnike koji ne žive u Ujedinjenom kraljevstvu. Tako da, evo, ajmo to malo preslikati na slučaj NK Osijeka. Ja dnevno operativne poslove vodi klubski menadžment na čelu sa gospodinom Galićem, koji ima moje apsolutno povjerenje. Sportski dio vodi moj dugogorišnji prijatelj i suradnik u mom prošlom mandatu NK Osijeku, a to je Alen Petrović. I to je nešto čime se ja previše ne bavim, iako sam informiran na dnevnoj bazi o svemu što se događa. Ono čime se ja bavim je klubska strategija. Ono čime se ja bavim je ono što sve vas zanima. Novi stadion, veliki sponzorski ugovori, zvučna pojačanja danas sutra i u konačnici, kao produkt svega toga, pun stadion je Europski Osijek.